Finalni turnir EUFOR Kupa održan je danas u Sarajevu u olimpijskoj dvorani Juan Antonio Samaran. Nakon 8 regionalnih turnira održanih širom Bosne i Hercegovine, najbolji timovi dječaka i djevojčica takmičili su se za vrijedne nagrade i imali su priliku da se druže sa vršnjacima iz svih dijelova naše zemlje. Ovo je četvrti po redu turnir koji je postao najmasovnije takmičenje u malom fudbalu za učenike i učenice osnovnih škola. Sve to u organizaciji EUFOR-a, a sve to su podržali specijalni predstavnik Evropske unije i delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini, NATO i oružane snage naše zemlje. Najbolji su osvojili nagradna putovanja na utakmice engleske Premier lige. Kvalitet je svake godine sve bolji. Znači imamo taj ogroman kvantitet, svi oni čekaju da dođu, spremaju se, ali već nakon ovih godina vidi se rad. Već vidimo iste ekipe da stalno dolaze, vidi se treneri. Oni se po 3-4 mjeseca pripremaju za ovaj turnir, rade selekciju djece, rade na tome, rade na taktikama i tako dalje. Stravičan je kvalitet koliko to napreduje. Žao nam je što je ovo još uvijek se gleda kao neki kuriozitet, što se djeca druže, što dolaze. Mi bi volili da ovo takmičenje počnemo gledati u sportskim prilozima dnevnika, jer stvarno vrijedi to. Ovo su osnovci, ovo je 14-15 godina, ali su fantastični.